opšta ocena je da su promene koje su dogovorene tokom prošlogodišnjeg dijaloga o izbornim uslovima, koji se odvija uz posredovanje Evropskog parlamenta, imali su minimalne efekte i glavni problemi na koje smo godinama ukazivali su, nažalost, ostali. Nije bilo promena kada je reč o funkcionerskoj kampanji. Naime, još više je intenzivirana promocija vladajućih stranaka kroz promotivne aktivnosti njihovih funkcionera. Prvi put je formiran i nadzorni odbor parlamenta, ali su njegovi rezultati bili ispod čak i veoma niskih najnižih očekivanja. Najveće kršenje izbornih pravila i standarda je činjenica da je Skupština izmenila pravila tokom samog izbornog postupka. Uopšte govoreći, nije bilo napretka kada je reč o pravnom okviru za borbu protiv korupcije. Zakon o sprečavanju korupcije je stupio na snagu 1. septembra ove godine, ali je usvojen 14 meseci ranije. Da nije izabrano veće agencije i pored tog dugačkog roka, konkurs za 5 članova veća je raspisan tek 22. oktobra, a u situaciji kada agencija nema veće, ni za jednu od utvrđenih povreda ne može da bude izrečena mera, na primjer, ne može da bude izrečena mera preporuka za razrešenje funkcionera zato što on ili ona, jel, nije imao prilike da uloži žalbu. U oblasti pristupa informacijama od javnog značaja epidemija je dovela do još većeg nazadovanja, jer i pored intervencija poverenika i javno iznetih sumnji u verodostojnost informacija koje saopštavaju organi vlasti o broju zaraženih i preminulih, i dalje nemamo pristup podacima